Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hvala Allahu dželešanu, gospodaru svih svjetova, donosimo salavat i šaljemo selam našem miljeniku, našem uzoru, Muhammedu alejhi salamu, njegovoj porodici, njegovim čestitim drugovima, ashabima i svim muslimanima i muslimankama do sudnjega dana. Želim ovom prilikom da uputim par savjeta i poruka našim učenicima Karađizbegove medrese, jer ovo je trenutno jedini način da im se obratimo zbog pandemije i epidemije koronavirusa koji je zahvatio našu domovinu Bosnu i Hercegovinu. Dolazi nam Mubarek mjesec Ramazan, najodabraniji mjesec u godini koji je Allah dželešanu odabrao i u njemu su velike blagodati. Allah dželešanu nam je propisao obavezni post ovaj mjesec, gdje u uzvišenom Kur'anu kaže: Ja ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. O vjernici, propisuje vam se post kao što je bio propisan i onima prije vas, da biste bili bogobojazni. Jedan od islamskih šartova se veže za ovaj Mubarek i odabrani mjesec, ali Allah dželešanu je počeo objavljivati svoju posljednju objavu, svoju posljednju riječ, Kur'an časni Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Zato ovaj mjesec Ramazana se naziva i mjesec Kur'ana, jer trebamo intenzivirati i pojačati svoje druženje sa Kur'anom. Također mjesec Ramazan je odabran i Allah dželešanu je spriječio šejtane da navode ljude na zlo, da ljudi budu sigurni od šejtana i da čine što više dobrih djela. A dobra djela u Ramazanu se uvećavaju. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nam kaže da nafila koja se obavi uz Ramazan, Allah dželešanu je vrednuje kao farz mimo Ramazana, a da se farzovi vrednuju od 7 do 700 puta. Zato želim da uputim ramazansku čestitku prvenstveno našim učenicima i učenicama, našim roditeljima koji su suočeni kao i mi profesori sa ovom velikom pandemijom, velikim iskušenjem za sve one koji žive ne samo u Bosni i Hercegovini nego u cijelom svijetu, i moramo se svi zajedno prilagoditi ovoj situaciji i moramo čuvati sebe, svoje zdravlje svoje porodice, svojih komšija, prijatelja i svih građana naše domovine. Ovo je poseban Ramazan zato što nećemo moći praktikovati naše uobičajene ibadete u našim džamijama, džematima, nećemo se moći družiti kao obično, nećemo moći praviti zajedničke porodične iftare gdje će biti naša omladina, iftare koji će biti u različitim našim institucijama. Međutim, moramo se pouzdati u Allaha dželešanu i učiti mu dovu da nas spasi i sačuva ovog iskušenja i da, ako Bog da, otkloni od nas i od cijelog svijeta ovo veliko iskušenje. Naši učenici neće ići na klasičnu ramazansku praksu ove godine. Rijaset islamske zajednice donio odluku da se naši učenici trećih razreda stave na raspolaganje svom džematskom imamu i glavnom imamu, ako i oni za nešto budu angažovali ili tražili neku podršku i pomoć, da im naši učenici pomognu. Međutim, ja ću ovdje kazati preporuku Rijasete islamske zajednice i našeg muftije da svi učenici medrese, momci od 1. do 4. razreda, obavljaju džematski namaz u svojim kućama sa svojom porodicom, sa onima koji žive u istom domu, u istom stanu, i dnevne namaze i teravih namaz, znači 8 rekata pored jacije i vitr namaza je preporuka da se obavlja u džematu. Trebamo napomenuti da nije dopušteno džumu namaz klanjati u kućama, jer je uslov za džumu namaz da se klanja samo u džamiji sa posebnom dozvolom i odobrenjem. Preporučujem da budemo pokorni Allahu dželešanu, da iskoristimo ovo vrijeme dok smo u svojim kućama, da što više se družimo sa Kur'anom časnim, da činimo dobra djela, da šaljemo poruku nade, da budemo dobročinitelji, da dijelimo sadaku i da pomognemo onima koji možda nisu u stanju u ovom vremenu da izađu iz svoje kuće, da im kupimo njihove namirnice, lijekove i sl. Molim Allaha dželešanu da nam primi naša dobra djela, da olakša našim učenicima i učenicama nastavu koja ide online,
našim vrijednim profesorima koji se trude da ta nastava bude kvalitetna i da se ova školska godina hajrli završi, a da naši maturanti, ako Bog da, također završe svoje maturantske obaveze i da evo uzvišeni nam podari da ih na jedan lijep i dostojanstven način, ako Bog da, ispratimo. Hvala vam što ste uvijek bili uz svoju medresu i što ćete poslušati, ako Bog da, ove savjete i preporuke i što ćemo svi zajedno, ako Bog da, iz mjeseca Ramazana izaći kao bolji ljudi i bolji vjernici. Selam alejkum.